Pokušaj ubistva 58-godišnjeg Nikšića na predraga Peda Pejovića, koji je juče teško povrijeđen u eksploziji bombe u Nikšiću, osveta je za prošlogodišnje ubistvo novljanina Nika Roganovića i pokušaj ubistva njegovog sina Duška. To tvrde dobro obavješteni sagovornici naše televizije koji sumnjaju da će eksplozija u gradu pod Trebesom pokrenuti novi talas mafijaških obračuna. Kako objašnjavaju, Pejović nije povezan sa ubistvom Roganovića, ali je u bliskim relacijama sa vođama škaljarskog klana koji su, kako se vjeruje, i naručili ove zločine. Ističu da Roganovići i pored činjenice da im je vođa kavačkog klana Slobodan Kašćelan blizak rođak, nije su pripadali ovoj kriminalnoj grupi, ali jeste Nikov sinovac Vladimir Roganović koji je visoko kotiran u ovom kriminalnom klanu. Eksplozija bombe 26. aprila prošle godine u Herceg-Novom, u kojoj je Duško Roganović zadobio teške povrede, bila je razlog da porodici zaštitu pokuša pružiti upravo njihov rođak Kašćelan i pripadnici njegovog klana. Međut tim nije su uspjeli da ih zaštite. Samo tri mjeseca nakon eksplozije bombe, 26. jula, nepoznate osobe ubile su Duškovog oca Nika Roganovića dok je vozilo mišao ka svojoj kući u Hercegnovskom nasilju Dubrava. I pored spekulacija koje su se tada mogle čuti da se ubijeni Roganović bavio sumnjivim poslovima, naši dobro obavišljeni sagovornici tvrde da je istina samo jedna. Niko Roganović je glavom platio jer su ga škaljarci doživljavali kao člana Kavačkog klana, a zbog toga što je bio rođak sa kašćelanom, Milano, njegovo ubisto doživljeno je kao jak udarac suprostavljenoj kriminalnoj grupi. U ratu Karčana i Čkaljaraca, koji bijesni od 2014. godine, ubijeno je više od 30 osoba, među kojima su i četiri slučajne žrtve.